Dobro večer, poštovani gledaoci u novostima televizije K3. Pogledajmo vijesti dana. Dom naroda i predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH usvojili zajedničku izjavu o evropskom putu Bosne i Hercegovine. Poslanici SNSD-a i DNS-a i danas napustili sjednicu. Federica Mogherini u Sarajevu poručuje u martu preporuka za stupanje na snagu sporazuma o stabilizaciji. Udruženje Švajcarski franak za subotu najavilo proteste. Na vanrednoj sjednici Skupštine opštine Gradiška verifikovana nova skupštinska većina predvođena SNSD-om. Svijet. Teško oružje ostaje na istoku Ukrajine. Sutra oblačno sa kišom, temperatura do 15 stepeni. Dom naroda parlamentarne skupštine BiH danas je jednoglasno potvrdio i usvojio izjavu o evropskom putu BiH i provođenju potrebnih reformi, čime su stečeni uslovi za donošenje odluke o stupanju na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom u cijelosti. Izjavu usvojio i predstavnički dom parlamentarne skupštine, ali bez poslanika SNSD-a i DNS-a, koji su i danas napustili sjednicu. I ovaj put su tražili da u dnevni red bude uvršten prijedlog za razrješenje dužnosti predsjedavajućeg ovog doma Šefika Džafirovića. Dom naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine danas je jednoglasno potvrdio i usvojio izjavu o evropskom putu BiH i provođenju potrebnih reformi, čime su stečeni uslovi za donošenje odluke o stupanju na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom. Problema će vjerojatno biti, ali je vrlo, vrlo značajno da se taj mehanizam što je moguće prije uspostavi i da svatko u okviru svojih nadležnosti, dakle počevo od županija preko entitetske većine do državne razine, da svoj doprinos. Do sad je bio strašno veliki problem što mi taj mehanizam nismo mogli niti uspostaviti. Sad su se obvezali, dakle, svi oni koji, da kažem, evo, na bilo kojoj razini obnašaju vlast u Bosni i Hercegovini, da će se taj mehanizam uspostaviti. Ako budemo se u Bosni i Hercegovini ponašali kao što se ponašamo već dugi niz godina, onda će i ova izjava biti mrtvo slovo na papiru. Delegat Kluba Hrvatskog naroda u Domu naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Martin Raguž rekao je da podržava tekst izjave i založio se za dosljednu primjenu njenog sadržaja kao i monitoring njenog provođenja, pogotovo na nivou Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine. Usvajanje izjave predsjedništva je najniža prepreka koja je bila pred nama. I toga moramo biti duboko svjesni, slijede tek ozbiljni izazovi i koraci, a to je plan reformi koji bi prema toj izjavi trebalo napraviti zajedno. Sve razine vlasti u Bosni i Hercegovini, civilni sektor, Evropska unija i međunarodne institucije. I ono što nedostaje sad već jeste jedan rok kad će taj sveobuhvatni plan reformi biti urađen. Podsjećam da smo i mi u parlamentu, u Domu naroda, usvajanjem izjave izjavili da se neopozivo obavezujemo na provođenje potrebnih reformi. Vjerovatno će u narednih mjeseci ili godina često se trebati podsjetiti na ovu činjenicu da u preambuli piše neopozivo se obavezujemo. Narodna skupština Republike Srpske je na posebnoj sjednici 11. februara jednoglasno podržala tekst prijedloga izjave o principima pristupa BiH Evropskoj uniji uz zaključak kojim se od vlade Republike Srpske, izabranih predstavnika iz Srpske u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i Savjetu ministara BiH, traži da prilikom provođenja principa iz ove izjave strogo vodi računa o ustavnoj nadležnosti entiteta i da se odbije svako pitanje koje nije u skladu sa tim. I predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH danas je u Sarajevu usvojio izjavu o evropskom putu Bosne i Hercegovine i provođenju potrebnih reformi, ali bez poslanika SNSD-a i DNS-a, koji su napustili današnje zasjedanje nakon što ni na ovoj sjednici nije podržan njihov zahtjev da u dnevni red bude uvršten prijedlog za razrješenje dužnosti predsjedavajućeg ovog doma Šefika Džaferovića. Predsjedavajući kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Staša Košarac je rekao da to što su poslanici ove stranke napustili sjednicu predstavničkog doma ne znači da SNSD ne podržava izjavu o evropskom putu Bosne i Hercegovine i potrebnim reformama. Prije svega treba reći da SNSD i dalje ima jasan politički stav da nećemo da učestvujemo u radu predstavničkog doma dok je Šefik Džaferović predsjedavajući, odnosno dok je član kolege. To je naš politički stav. Mi smo upozoreni od već bivšeg potpredsjednika federacije u javnosti mnogim
slučajima u kojima se dovodi sam Džaferović u kontekst da nije prijavljen i spriječio, kasnije ni procesuirao ratni zločin na Srbima u Bosni i Hercegovini, odnosno toj teritoriji. S druge strane, imamo snažan stav nevladnog sektora iz Republike Srpske koji podržava smenu Džaferovića i mi smatramo da mi imamo potpuno legitimno pravo da insistiramo sve vrijeme da se na sjednici predstavničkog doma nađe tačka dnevnog reda odluka o razrješenju Džaferovića. To je naše pravo, naš politički stav od koga sigurno SNSD neće odustati. Košarac je poručio da SNSD ne odustaje od evropskog puta, te naglasio da to mora da bude u skladu sa ustavnim nadležnostima i uz jasnu vidljivost Republike Srpske u evropskim integracijama. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljne poslove i bezbednosnu politiku Federica Mogherini danas je u Sarajevu pozdravila odluku predstavničkog doma i Doma naroda parlamenta BiH da potvrde i usvoji izjavu o evropskom putu BiH i provođenju potrebnih reformi, te najavila da će u martu dati preporuku Savjetu ministara inostranih poslova Evropske unije da odobri Bosni i Hercegovini stupanje na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Sa Mogherini su se danas između ostalih sastali i predsjednici entiteta Republike Srpske Milorad Dodik i Federacije BiH Marinko Čavara. Parlament Bosne i Hercegovine usvojio je danas istorijsku odluku u vezi sa napretkom BiH na njenom evropskom putu, istakla je Mogherinijeva, obraćajući se na sjednici predstavničkog doma parlamenta BiH, koju je prisustvovalo 12 delegata Doma naroda, kao i članovi predsjedništva BiH, Mladen Ivanić, Bakir Izetbegović i Dragan Čović. Prema njenim riječima, to je bio ključni preduslov za donošenje odluke o stupanju na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom u cijelosti. Ja nemam sumnje da i Bosna i Hercegovina ima priliku da da svoj značajan doprinos zahvaljujući svojoj istoriji, kulturi i tradicijama u okviru ovih naših zajedničkih napora, a čime će se okončati podjele na evropskom kontinentu i još više se približiti evropske nacije. Ovo bi mogao biti ključni istorijski trenutak za sve nas, ne samo ovdje u Sarajevu, već i za cijelu Evropu. Meni je čast i zadovoljstvo da sam imala priliku da prisustvujem ovom važnom trenutku. Mogherini se danas sastala i sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom i predsjednikom Federacije BiH Marinkom Čavarom. Dodik je rekao nakon sastanka da su se saglasili da je mehanizam koordinacije veoma važan i da se poštuju nadležnosti svih nivoa vlasti. S naše strane je rečeno da mi ne želimo da ovdje provodimo nečije politike. Ovdje postoji ustav koji treba poštovati. Nepoštivanje ustava u bilo kom segmentu apsolutno treba da znači da mi nismo unutra i ne dajemo nikakvu podršku. A ključno pitanje je najave koje smo mogli da čujemo od kandidata za predsjedavajućeg savjeta ministara. Ja želim da kažem da savjet ministara nije vlada i ni po ustavu ni po zakonu i neće ni biti pretvoren u vladu, jer Bosna i Hercegovina po ustavu nema vladu, nego ima savjet ministara. Prema tome, nikakva koordinativna ili odlučujuća uloga savjeta ministara ovom svemu ne može da postoji. Dodik je izjavio i da poslanici SNSD-a i DNS-a nisu učestvovali u radu predstavničkog doma parlamenta BiH jer smatraju da se ne može graditi put ka Evropi sa ljudima koji imaju sumnjivu ratnu prošlost i koji su sakrivali ili eventualno učestvovali u ratnom zločinu. On je dodao da ni neke najavljene strategije koje bi se donosile u Bosni i Hercegovini neće biti podržane. On je ukazao da je ranije donošenje strategije značilo i prenos nadležnosti i naglašava da je usvajanje današnje izjave formalan čin. Mi smo kao parlament Republike Srpske usvojili ovu izjavu, ali ovo je čisto jedan formalan čin. Vidjet ćemo na koji način će se to operativno raditi. Ako li budemo išli putem poštivanja nadležnosti, možemo biti uspješni. Ukoliko budemo išli putem donošenja strategije na nivou parlamenta BiH, bit će osporeni i bit će zaustavljeni. Nema druge. Predsjednik Federacije BiH Marinko Čavara je naveo da je Mogherinijeva prenijela zvaničan stav Evrope, da je Brisel zainteresovan i podržava evropski put Bosne i Hercegovine i da je za njih važno usvajanje izjave o opredjeljenosti BiH za provođenje reformi na putu ka Evropskoj uniji. Mislim da je jedno veliko ohrabrenje za sve građane i narode Federacije Bosne i Hercegovine da idemo u projekat zajedno sa Evropskom unijom približavanja Bosne i Hercegovine, otvaranje putu ka reforma koje su neophodne kako bi popravili stanje i pravnog sustava, isto tako ekonomsko-socijalnog stanja. I ja vjerujem da ćemo zajedno sa Evropskom unijom koji su iskazali potpunu spremnost da nam pomognu napraviti puno dobrih pomaka u narednom periodu, a ove sve prepreke koje su do sad bile treba rješavati uporedo. Mogherinijeva je upozorila da Bosna i Hercegovina i njene institucije moraju još mnogo toga da uradi do članstva BiH u Evropskoj uniji.
Ona je potvrdila da će Evropska unija kroz svoje fondove podržati ove aktivnosti i najavila da će u martu dati preporuku Savetu ministara inostranih poslova Evropske unije da odobri Bosni i Hercegovini stupanje na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Ona je naglasila da ne postoji lista zahtjeva iz Brisela prema Bosni i Hercegovini, već da se reforme provode kao rezultat političkih odluka i usaglašavanja domaćih institucija. Sa Federico Mogherini danas se sastala i premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović, koja je ocijenila da usvajanje izjave o evropskom putu Bosne i Hercegovine i provođenje potrebnih reformi na putu ka Evropskoj uniji predstavlja početni korak i početnu stepenicu iza kojeg tek dolazi pravi posao. Zasigurno je da će najveći izazov biti kako obezbijediti dalje kretanje ukoliko u međuvremenu ne dođemo do mehanizma koordinacije, izjavila je Cvijanovićeva. Ovo je jedna manifestaciona faza u kojoj pokažete dobru volju, ali za toga dolazi dosta posla s obzirom da se veliki dio reformi koji su pred nama, dakle, odnosi na izvršnu vlast, dakle, i na entitete. Ja sam naravno učestvovao danas u ovom sastanku da kažem šta je to uradila Republika Srpska, šta će to uraditi. Mi smo evo sad u odnosu na ostale nivoje vlasti već preduzeli konkretne mjere, juče na vladi usvojili prvi set reformskih zakona, idemo u Narodnu skupštinu, već pripremamo paralelno drugi set ovih zakona. Ostaje veliki izazovi, dakle, pred nama koji će biti pretpostavka ili preduslov za realizaciju nekih drugih stvari. Svakako da smo se danas bavili pitanjem mehanizma koordinacije s obzirom da je to ključna priča za BiH, ne samo s aspekta evropskih integracija, nego uopšte našeg međusobnog funkcionisanja, da kažem, u Bosni i Hercegovini. Tako da ćemo morati i to da riješimo brzo kao pretpostavku za neke druge stvari. Dojava da je postavljena bomba u zgradi Osnovnog suda u Banja Luci bila je lažna. Utvrđeno je protiv diverzionim pregledom prostorija koji su izvršili pripadnici Centra javne bezbjednosti Banja Luka. Policija je nakon jutrošnje prijave o postavljenoj bombi evakuisala sve prisutne u zgradi Osnovnog suda. Tokom protivdiverzionog pregleda bili su blokirani svi prilazi zgradi Osnovnog suda u Banja Luci. O svim prikupljenim saznanjima i utvrđenom činjeničnom stanju obaviješten je dežurni tužilac okružnog tužilaštva, koji je naložio preduzimanje mjera i radnji na pronalaženju izvršioca i rasvjetljenja krivičnog djela lažnog prijavljivanja krivičnog djela. Tragedija na površinskom kopu Dubrave, u kojoj su živote izgubili Adel Šehić, Emir Herić, Alim Dedić i Reuf Alibašić, i dalje je predmet istrage koju provodi kantonalno tužilaštvo, Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona i Federalni rudarski inspektorat. Ranije rečeno kako je do nesreće došlo uslijed pokretanja etaže sa jalovinom, a oko 5000 kubnih metara zemlje se obrušilo na četiri mladića koja su oko 23 časa u periodu među smjene na površinskom kopu Dubrave kopali ugalj. Kako su i uz čije dopuštenje mladići dospjeli u rejon glavne otkrivke na kopu Dubrave, odgovor će dati dalja istraga. Također, dalja istraga će odgovoriti na pitanje o eventualnoj povezanosti zemljotresa koji je u subotu uveče pogodio širi region Tuzlanskog kantona i tragedije u kojoj su život izgubile četiri osobe. Ukoliko vlada Republike Srpske narednih dana ne odgovori na molbe udruženja Švajcarski franak i ne pomogne im u rješavanju problema sa isplatom naraslih rata kredita, iz ovog udruženja poručuju da će se u subotu 28. februara u 5 minuta do 12 masovno okupiti pred zgradom Hypo Alpe Adria banke u Banja Luci. Korisnici kredita u švajcarskim francima traže da i vlada preuzme teret otplate zelenaških kredita, kako su ih nazvali. Kao što stara izreka kaže, koga briga što Mađarska nema more. Slično bi se moglo reći i za vladu koja ne haje za probleme građana koji vraćaju kredite u švajcarskim francima. Dugovi se nagomilavaju, kurs bjesni, a vlast se oglušila na dopise udruženja Švajcarski franak. Ministar financija Zoran Tegeltija ogradio se iz ovog problema. To je isto kao da pustite lisicu u kokošinjac i kažete kad se lisica i kokoš dogovori, ako se ne dogovori, ja ću ući unutra. U ovom slučaju mi smo kokoši. Lisica je banka, oni su na jedan način pokušali nas da obmanu i doveli su nas u bezizlaznu situaciju. Predstavnike Hypo banke u pomenutom udruženju nazivaju zelenašima. Najbolje rješenje za njih bi bilo da se sav teret podijeli na tri dijela. Dio snose korisnici, dio banka i dio država. Ako je naš sav dug u švajcarskom franku sada 82 miliona maraka, preračunato po sadašnjem kursu i preračunato po početnom kursu, ta razlika da se podijeli na tri i da to bude neki fiksirani kurs za nas, na primjer, 1,45, što je za nas podnošljivo.
Ali ova neizvjesnost, da svaki dan očekujemo koliko će biti švajcarski franak, da svaki dan očekujemo hoće li nam banka uzeti imovinu, da ne znamo kakva nam je budućnost, to je više nepodnošljivo. Izlaz iz ove naizgled bezizlazne situacije niko od korisnika kredita ne vidi ni u akciji Balon, koja bi kurs fiksirala na 1,62, a isto tako im se ne isplati ni konverzija u euro. Dijana Maksimović je očigledan primjer kreditnog ropstva u ovoj banci. Prije 3 godine postala je korisnik takozvanog Balona i sad je u još većem problemu i dugovima nego što je bila. Ja sam podigla, mislim, u odnosu na druge relativno manji iznos, ali za moj kućni budžet je ogroman, 30.000 švicarskih franaka. Ja sam sad otprilike vratila skoro 38.000 maraka već keša kroz ove sadašnje rate. Imam još više od pola, a trebala sam ukupnu cifru sa dogovorenom kamatom vrat nešto manje od 65.000. Do konačne isplate kredita ostale su joj 92 rate po 358 maraka. Ja ne mogu kad se to vrati na 1,6, koliko će već 1,62 biti, 62 predlažu i plus ova razlika koja će mi se vratiti na kućni budžet, to je za moju platu previše. U ovom momentu mi je glavnica u momentu dizanja veća nego što je bila, sad je imam vrat, kad bi imala sredstva da zatvorim svoj kredit, u ovom trenutku mi je veća nego što sam je podigla. Mirnim protestima u udruženju Švajcarski franak, koje broji preko 3000 ljudi i to većinom fizičkih lica, upozorit će vlasti da se probude i pomognu im. Do tada će se njihove porodice i nedužni žiranti boriti kako da prežive svaki dan koji dolazi. 20 radnika Energoinvesta rasklopne opremu u Istočnom Sarajevu i danas se okupilo ispred kapije preduzeća. Svakog ponedjeljka i četvrtka protestuju dok im ne bude isplaćena dugovanja po osnovu sudskih presuda i uplaćen radni staž da bi mogli da ostvare svoja prava. Radnici su danas nadležnima poslali posljednje upozorenje jer, kako kažu, u četvrtak će policiji najaviti blokadu Raupa, a u petak će blokirati ulaz i neće nikome dozvoliti da uđe u pogone Energoinvestove rasklopne opreme. Pripadnici specijalne jedinice policije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske izveli su danas na aerodromu Zalužani kod Banja Luke pokaznu vježbu u obuci zbrinjavanje traumatskih povreda u taktičkim situacijama koja je provedena uz podršku ambasade Sjedinjenih država u BiH i Međunarodnog programa pomoći u kriminalističkoj obuci Ministarstva pravde Sjedinjenih država. Specijalnu obuku uspješno je završilo 12 pripadnika specijalne jedinice. Oni će se naći kao ispomoć u spašavanju ljudskih života u hitnim situacijama u kojima nije moguće pružiti medicinsku pomoć. A i velika stvar bi bilo kada bi ovakav jedan koncept mogli omogućiti ljudima iz saobraćajne policije, obzirom da oni su često u prilici da spašavaju ljudske živote kada dođu na lice mjesta saobraćajne nezgode, gdje je borba ne samo da se pruži medicinska pomoć, nego da se čovjek uopšte izbavi iz tih olupina auta i sl. Ovo polaznici, specijalci, nisu ni jedan put uvježbavali. Znači, ovo je bila njihova stvarna reakcija i ovako bi oni reagovali da se radilo u stvarnoj situaciji. Radili su to krajnje profesionalno, veoma odgovorno i bilo koji drugi medicinar da se našao, profesionalni medicinar da se našao u njihovoj situaciji, to ne bi uradio bolje. U američkoj ambasadi prezadovoljni su saradnjom sa MUP-om Srpske, ali i oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Ova obuka je osmišljena s ciljem zaštite kako ljudskih, tako i života pripadnika policije. U ime ovog civilnog vojnog odjeljenja koji su organizovali ovu vježbu, hoću da kažem da su se učesnici kursa pokazali kao jako dobri, da je policija jako dobro pokazala svoj rad ovdje i da građani Republike Srpske i Bosne i Hercegovine trebaju biti ponosni. Imamo i druge planirane projekte na kojima ćemo raditi. Svi su oni usmjereni u jedan cilj, a to je da imamo što bolju i sigurniju situaciju za sve građane Bosne i Hercegovine. U narednom periodu planiramo da održimo obuke vezane za taktičku spremnost bezbjednosnih struktura u Republici Srpskoj, tako da će pripadnici specijalne jedinice policije Republike Srpske imati priliku da učestvuju u toj vrsti obuke, opet s ciljem jačanja njihovih sposobnosti i isto tako da će za nas biti prilika da podijelimo s njima znanja i iskustva koje su naši ljudi stekli na bojnom polju. Amerikanci peru ruke od moguće bezbjednosne krize u BiH. Sve što vam mogu reći u tom smislu je da trebate pogledati oko sebe, odnosno situaciju u svijetu danas i odgovor će vam se sam reći. Dakle, policija treba s obzirom na to da bude onoliko spremna i opremljena koliko je moguće da bi bila u stanju da odgovori na takve situacije.
treba da pratimo problematiku i da nastojimo da onemogućimo terorističko dejstvo, a ako se nešto i desi, da budemo spremni da blagovremenom pojavom i blagovremenim djelovanjem štetu smanjimo što je moguće više. Ali dok imamo ovakve specijalce, ne bi trebali da brinemo. Sudeći prema danas viđenim obučenim kadrovima, naša bezbjednost je potpuno bezbjedna. Direktor Policije Republike Srpske Gojko Vasić smatra da ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač ima dobru viziju budućeg rata MUP-a i da će sa svojim saradnicima ostvariti dobar rezultat. Komentarujući smjene rukovodećeg kadra u ministarstvu, Vasić je rekao da Lukač ima četvorogodišnji mandat i da pravi tim sa kojima smatra da će uspješno rukovoditi ministarstvom s obzirom da su standardi koji su pred njega postavljeni vrlo visoki. Policija je živo tijelo i ona traži da se često naprave određene promjene, čisto da se iz učmalosti otme sistem, da se ne dozvoli da, normalno mi proučavamo kriminalca, ali kriminalci proučavaju nas i čim dugo imate potpuno isti sistem, oni ga prouče i znaju kako lakše da ga izbjegnu. Zar se ljudima treba nešto zamjerati da bi bili pomjereni s jednog na drugo mjesto gdje se očekuje da daju bolji rezultat nego što su do tada davali? Bosna i Hercegovina zabilježila je u 2014. godini rast izvoza od 4%, dok je uvoz povećan za 6,29%. Na prezentaciju koju je danas u Sarajevu upriličila Spoljnotrgovinska komora BiH istaknuto je da je u prošloj godini iz Bosne i Hercegovine izvezeno robe u vrijednosti od oko 8,9 milijardi maraka, a uvezeno oko 15,5 milijardi, tako da trgovinski deficit iznosi 6,8 milijardi maraka i uvećan je za 9% u odnosu na 2013. Pokrivenost uvoza izvozom u 2014. iznosila je 50,5%, što je za 2,16% manje nego godinu ranije. Najznačajniji vanjsko-trgovinski partneri Bosne i Hercegovine u 2014. kada je izvoz u pitanju, bili su Njemačka, Italija, Hrvatska i Srbija. Šef odjela za politiku i ekonomiju delegacije Evropske unije u BiH, Jan Schneidauf, rekao je da Evropska unija je najveći trgovinski partner Bosne i Hercegovine, te da je, iako postoje neke tehničke nesuglasice, stanje u toj oblasti vrlo dobro i da se nada da će biti još bolje kako Bosna i Hercegovina bude napredovala na putu ka članstvu u Evropskoj uniji. Na tržište Republike Srpske nisu distribuisana pakovanja kornfleksa njemačkog proizvođača za koje je utvrđeno da sadrže nedozvoljenu količinu mitotoksina, a prvenstveno se vrši opoziv svih lotova navedenih proizvoda, navode iz Republičke uprave za inspekcijske poslove. Iz Uprave za inspekcijske poslove Srpske saopšteno je da je Agencija za bezbjednost hrane Bosne i Hercegovine obavijestila Republičku inspekciju da je u žitaricama porijeklom iz Njemačke utvrđeno prisustvo nedozvoljenih količina mitotoksina. Uvoznik spornog proizvoda za Bosnu i Hercegovinu je kompanija Konzum Sarajevo. Prva fabrika lijekova u Republici Srpskoj i jedan od nosilaca cjelokupne farmaceutske industrije Bosne i Hercegovine, banjalučki Hemofarm, obilježio je 12-godišnjicu rada fabrike čvrstih formi lijekova. Direktor Hemofarma d.o. Banja Luka Aleksandar Veselinović kaže da je Hemofarm prošle godine učvrstio lidersku poziciju u zemlji po broju prodatih pakovanja kvalitetnih, cjenovno dostupnih, efikasnih i bezbjednih lijekova. Kao člana njemačke Stada grupe, Hemofarm je domaća kuća sa njemačkim kvalitetom proizvoda, što je uz našu kooperativnu društvenu odgovornost i posvećenost cjelokupnoj zajednici jedan od razloga zbog kog nam građani vjeruju, rekao je Veselinović. Fabrika u Banja Luci je po tehnološkim rješenjima jedna od najsavremenijih fabrika na ovom dijelu Balkana, a puštena je u rad 2003. godine na 10.000 kvadratnih metara proizvodnog kompleksa sa kapacitetom proizvodnje oko 650 miliona tableta godišnje. Osnivač fabrike u Banja Luci je vršački Hemofarm, koji je od 2006. godine član njemačke Stada grupe, jedna od najvećih generičkih farmaceutskih kompanija u Njemačkoj. Sedamnaest od ukupno 31 odbornika u Skupštini opštine Gradiške održali su vanrednu sjednicu opštinskog parlamenta na kojoj su smijenili predsjednika i potpredsjednika Skupštine opštine. Sjednicu nisu mogli da održe u sali Skupštine jer se ona kreći. To su radili u kulturnom centru.
Aktuelni predsjednik Skupštine opštine tvrdi sve da je urađeno nelegalno mimo poslovnika i statuta. Za smjenu skupštinskog rukovodstva bili su odbornici SNSD-a, 4 samostalna odbornika koji su do prije nekoliko dana bili odbornici SDS-a, 2 odbornika DNS-a i 1 stranke Radom za boljitak. Odbornici SNSD-a, 4 samostalna odbornika, dojučerašnji članovi SDS-a, 2 odbornika DNS-a i 1 stranke Radom za boljitak, na vanrednoj sjednici Skupštine opštine Gradiška smijenili su predsjednika, potpredsjednika i sekretara Skupštine opštine. Ukupno 17 odbornika sjednicu nije održalo u sali Skupštine jer se ona kreće već u sali kulturnog centra. 17 odbornika koji čine novu skupštinsku većinu tvrdi da je sve urađeno u skladu sa propisima i da aktuelno rukovodstvo Skupštine nije željelo da zakaže sjednicu. Tako tvrdi i SNSD-ov Uroš Grahovac, kojeg je 17 odbornika izabralo za predsjednika Skupštine. Nova većina sa svojim rukovodstvom pokušaće da u toku sedmice izvrši primopredaju dužnosti u opštini. Ukoliko to bude išlo normalno svojim tokom, dakle onda će to biti sve okej. Ukoliko budemo imali i dalje opstrukcije u tom smislu, onda ćemo naravno da idemo nekim drugim putem koji je predviđen. Je urađeno sve danas po propisima? Apsolutno sve po propisima. Prema svemu sudeći, sve neće ići glatko. Aktuelni predsjednik Skupštine Radislav Dončić iz PDP-a uvjerava kako je održana Skupština na kojoj je smijenjen održana nelegalno mimo poslovnika o radu Skupštine. Tvrdi da odbornici koji su željeli sjednicu nisu željeli da dostave potreban materijal svim odbornicima. Kaže da bi normalno zakazao sjednicu da je ispoštovan poslovnik. Mislim da poslovnik i statut Skupštine opštine Gradiška nisu ispoštovali i na neki način sve su ovo uradili nelegalno i doveli su sebe u poziciju ovu koju su doveli. Znači, to je za mene, nije Skupština, to je jedna grupacija koja se sastala i koja je nelegalno sve ovo uradila. Načelnik Gradiške SDS-ov Zoran Latinović tvrdi kako je ovo loša slika koja odlazi iz Gradiške. Najvjerovatnije njemu slijedi pravne konsultacije i inicijative nadležnom sudu za preispitivanjem spornih odluka. Tvrdi da ovo što se dešava nije nikakva zdrava priča, već projekcija interesa pojedinaca u Gradišci. Evidentno da pozadina cjelokupnih ovih dešavanja u Gradišci jesu poslovni i lični interesi trojice ljudi koji su nažalost zloupotrebili svoje pozicije, funkcije zarad vlastitih interesa, a na štetu interesa građana i ove opštine. Skupštini u kulturnom centru prisustvovali su i poslanici Slavko Dunjić, koji je prije nekoliko dana suspendovan u Gradiškom SDS-u, i poslanik Napredne Srpske Adam Šukalo. Odbornici Napredna Srpska nisu bili na sjednici. Ali očigledno u svjetlu svih ovih stvari da je Gradišci potrebno jedno novo krećenje, ne skupštinske sale, već ukupne boje koja treba da, i lica koji treba da izađe iz Gradiške. Opštinski odbor Napredne Srpske međutim saopštio je da nije bio na sjednici jer smatraju da nije sazvana u skladu sa poslovnikom i statutom. U Gradišci će u narednim danima u svakom slučaju biti politički burno. Slijedi gotovo preslikan scenarijo Kneževo. Mještani iz srbačkog sela Selište godinama muku muče s putem. Radi se o 7 km za kojeg traže da se bar za početak naspe šljunkom, a onda i konačno asfaltira. Početkom februara poslali su protestno pismo lokalnim vlastima u kome, osim zahtjeva, opisuju stanje u kome se put nalazi, ali i opominju da će preduzeti radikalne mjere ako uskoro neko na njihove probleme ne obrati pažnju. U općinskoj upravi kažu, kao i mnogo puta do sada, da za asfaltiranje novca nema. Lokalni put Nožičko Selište prema Ilićanima u dužini od oko 7 km napravili su sami mještani Selišta prije 45 godina. Godinama su ga sami i popravljali kako bi, kažu, spriječili odliv stanovništva iz sela. 20 posljednjih godina traže od lokalne vlasti da napokon na njih obrati pažnju i put popravi sredstvima iz budžeta i asfaltira. Smjenjivali su se partije i vlasti s kojima mještani vode prepisku u vezi puta još od 2006. godine, ali put je i dalje ostao isti. Makadamski i pun rupa. Pa mi od lokalne zajednice tražimo da se on konačno jedan to ozbilje i da ozbiljno pristupe našem rješenju, bez ikakvih trikova, mogu nazvati mađioničarskih trikova, da ako ne mogu, da javno reknu da ne mogu, i da nam proslijede kandidaturu u predpristupne fondove, odnosno evropske fondove, pošto ovaj put kod vlade ne vrijedi ništa pokušavati, pošto on su zadužen za druge značajne puteve. Put koriste žitelji 60 domaćinstava Selišta, među njima 10 ratnih vojnih invalida, 40 mlađih stanovnika od 18 godina, među kojima i 20 đaka koji do škole u Nožičkom, ako nema ko od starijih da ih odveze, pješače vrlo često i u čizmama. Ja imam 3 djece,
ako ih pustim pješke da idu, ne mogu u školu, dole se bune, prljavi su, ovo ono, pozivaju me. Znači, moram da vozim po ovakvom putu. I odvozim i dovozim. Kad je ljeto, ne znam, i po ljeti je prašna, ogromna, ne znam kako bi upisao. Ovo je tako kako je, a moglo bi biti bolje. S obzirom da su im, kažu, dosadila prazna predizborna obećanja i objašnjenja da u budžetu nema novca, mještani su odlučni. Protestovat će. Morat ćemo gledat neke proteste, praviti nešto. Ićemo jednostavno, ićemo u opštinu, nećemo izaći dok nam nešto ne dadu. Za ovaj put ne tražimo mi mnogo. Mi tražimo da nam poprave put, da imamo dođe do naših zdravstvenih ustanova, do škola, do to što nam je potrebno. Ja ne znam da li iko odavde od ove naše omladine ošto traži pomoć od njih. Nikako ne traže pomoć, ali traže ono što je osnovno. Projektna dokumentacija za asfaltiranje puta u selištu postoji, međutim u lokalnoj upravi Srbac poručuju novca za asfaltiranje nema, a što se šljunka i nasipanja puta tiče, kažu, u planu je i ove godine. Na ovom putu planiraju u ovoj 2015. završiti kanale koji su započeli u prošloj. Mi nećemo moći ni u ovoj godini da dođe do realizacije toga projekta, posebno u ovakvoj situaciji kad nije usvojen budžet, kad nema još ni plana kapitalnih investicija. Mi u ove godine ćemo kandidovati sigurno izgradnju tih kanala na dionice do kraja naselja Selište. A što se tiče same modernizacije, o tome trenutno ne mogu reći da li će to išta ići ili neće. A dok lokalna vlast ne nađe način i sredstvo u kapitalnom budžetu za put u selištu, do tada će mještane ovog sela na započete radove i odavno data, a ne ispunjena obećanja, podsjećati samo znakovi pored puta. U Prijedorskoj galeriji upriličena je druga promocija knjige Bilo gdje, bilo kuda, uvijek smo Slovenci, autorke Alenke Uduč, koja je za ovu knjigu pribavila preko 1000 pisanih strana o životu Slovenaca na podkorzatskim prostorima. Knjiga govori o dolasku i životu toga naroda na našim prostorima. Ovo je promocija moje druge knjige, Bilo kad, bilo gdje, broj 2, znači sam naziv kaže da je to druga moja knjiga. Večeras je ovdje promocija. Recenzent knjige će biti gospodin Branko Zupanc i gospodin Zoran Baroš. Šta reći, knjiga govori o Slovencima, o tome kako svoj nacionalni identitet. Njegovanje dobrih odnosa sa matičnom zemljom od velikog je značaja, smatra slovenački konzul Branko Zupanc. Današnje večer je posvećeno kontaktima između Republike Srpske i Slovenije, konkretno između Bovca i Prijedora, i to je naša draga predsjednica danas priredila dve bitne stvari. Sa Slovenijom su vrlo intenzivni kontakti, kao što se vidi, i oni dolaze na svaku priredbu. Slovenci putuju svake godine u Sloveniju i tamo se druže, rekao je Zupanc na kraju. Slovenci su se na ove prostore počeli doseljavati 1878. godine, u Prijedoru ih je danas oko 300. U većini krajeva Republike Srpske danas je bilo umjereno do pretežno oblačno, na zapadu je zabilježena slaba kiša. Sutra će biti oblačno sa kišom i temperaturom do 15 stepeni. U Republici Srpskoj sutra će biti oblačno sa kišom u većini područja, a na planinama sa snijegom, saopštili su meteorolozi. Na istoku će ostati uglavnom suvo uz dosta sunčanih perioda i toplije, a slaba kiša očekuje se tek krajem dana, saopšteno je Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske. Vjetar će biti slab do umjeren, zapadni i sjeverozapadni, a u Hercegovini jugoistočni. Jutarnja temperatura vazduha iznosit će od 0 do 6, na jugu do 9, a dnevna od 7 do 15 stepeni Celzijusovih. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno. Dom naroda i predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH usvojili zajedničku izjavu o evropskom putu Bosne i Hercegovine. Poslanici SNSD-a i DNS-a i danas napustili sjednicu. Federica Mogherini u Sarajevu poručuje u martu preporuka za stupanje na snagu sporazuma o stabilizaciji. Udruženje Švajcarski franak za subotu najavilo proteste. Na vanrednoj sjednici Skupštine opštine Gradiška verifikovana nova skupštinska većina predvođena SNSD-om. Svijet. Teško oružje ostaje na istoku Ukrajine.
sutra oblačno sa kišom, temperatura do 15 stepeni.